U ovom momentu možemo reći da su usevi i pšenice u intenzivnom porastu, a kako je stanje na poljima u okolini Šida vidjeli smo sa Zoricom Lilić, stručnjakom za zaštitu bilja. Prethodno ovih dana su bili malo hladniji i ko je izvršio su hemijsku zaštitu, odnosno hemijsku zaštitu pšenice, hemija je malo stala. Međutim, sad u ova 2-3 dana će biti više temperatura i dejstvo hemije će početi da deluje. Oni koji nisu radili treba da urade. I pšenica je u dobrom stanju, koja je izvršio prihranu, ona je znači zeleni se, ima hrane i kreće u intenzivni porast. Naša sagovornica ukazuje na čega u ovom momentu treba obratiti pažnju i zbog čega je potrebno da ratari obilaze svoja polja i prate dalju vegetaciju. Trenutno ovaj usev je u dobrom kondicionom stanju. Što se tiče fenofaze razvoja, znači ovdje ova pšenica drugo kolence, proizvođač poljoprivredni izvršio suzbijanje i zaštitu određenih mera, takozvani suzbijanje prouzrokača bolesti pšenice, tipa ove pepelnice rđe i pukcinije. Uradio je insekticidni tretman i vidimo da je brojnost vašiju smanjena, aktivnost leme je počela, znači odrasla imago je počela da leti i uradio je suzbijanje korova, što i predlažem, znači za sve poljoprivredne proizvođače, što oni sami znaju, znači danas, sutra, pre subote da se uradi kompletna zaštita pšenice, da bi u predstojećem periodu gdje slede kišni period bila pokrivena sa hemijom. U ovom momentu pšenica se nalazi u solidnoj kondiciji, ali je još uvijek rano za davanje procjene ili ocjena kakav nas rod očekuje kad dođe žetva.